Opozicijone stranke najavile su formiranje pravnog tima koje bi trebalo da ispita ono što oni tvrde, a to je da su izbori u nedelju održani uz veliki broj nepravilnosti. O kakvim nepravilnostima je reč, šta bi mogli da budu naredni koraci, da li opozicija sada osporava čitav izborni proces, teme su o kojima ovog jutra razgovaramo sa Nenadom Milićem, zamenikom predsjednika Liberalno-demokratske partije i Aleksandrom Jerkov, portparolom Demokratske stranke. Dobro jutro, dobrodošli u novi dan. Dobro jutro. jutro. Gospodine Miliću, da li sve liste imaju slične poglede na izbore u nedelju? Prema vašem iskustvu, iskustvu vaše koalicije, kako bi vi ocenili izbore koji su održani u nedelju? Pa, neobičajeno, čak i za Srbiju, neregularni izbori. Ajde, da ne budem grublji. Ova zemlja je imala jako loše iskustva sa krađom izbira. Oni su doveli do jako burnih promjena vlasti 2000 i pre toga smo imali 1996. i 1997. iskustva s krađom izbora. No, tako da su i građani, a i sve stranke izuzetno usetljivi na, na krađu samih izbora. U ovim izborima su se dešavale stvari koje se nisu dešavale od 2000-te. One mogu da se podele na nekoliko segmenta. Jedan je ono što se dešavalo u kampanji, drugi je na sam dan izbornog glasanja i treći je ono što se dešavalo sa Sad, O tome kakva je medijska scena, zloupotreba vlasti u izbornoj kampanji, mislim da Dobro, da je rano da o tome govorimo sad, mislim da građani su to mogli sami da vide. Da, pričat ćemo. Recimo, gospod Sjerkovo, dakle je toliko konfusije kada je u pitanju ceo taj izborni sistem? Nekako i u početku bilo je neki prvi rezultati koji su pokazivali da će četiri liste ući u parlament, na kraju ipak sedam. Ja mislim da je tome to doprinalo jedno strašno neodgovornog ponašanje predsjednika Republičke izborne komisije koji je čak i u toku samog glasanja izlazio, kršio predizbornu tišinu, govorio o tome kako opozicija obmanjuje javnost eh, time, navodeći da ima neregularnosti, iako su neregularnosti mogli da vide, čak i oni građani, ne koji su glasali, nego koji su prolazili pored biračkog mesta, su mogli da vide taj neki eh, čudan svet koji se okupio ispred biračkog Mesta koji pitaju građane kako se zovu, za koga glasaju, traže lične karte, traže da fotografišu listiće, da pokažu za koga su glasali. Mi smo sve to prijavljivali policiji jer a, posle svega ovoga mi u predsjednika Republičke izborne komisije poverenja nikakvog nemamo. Prvo, to je čovjek koji sedi tu gde sedi samo zahvaljujući ma mahinacijama u Skupštini Srbije zbog toga što je to čovjek za koga je utvrđeno da su ukupu interesa. On je podneo ostavku, Narodna skupština nije prihvatila njegovu ostavku. To je čovjek koji uče sedi na predsjedništvu Srpske napredne stranke, koji e, gospodina Pajtića naziva ona iz Bodruma, koji se na jedan veoma aktivan način uključuje u kampanju Srpske napredne stranke, a vi ste videli premijera koji govori da će neke liste ući u parlament samo zato da bi Srpska napredna stranka imala manje mandata. U redu, ali hajde da, da konkretno pričamo ono što se, se dešavalo. Vi ste, demokratska stranka se prvo obratila novinarima gde ste i rekli da je bilo nepravilnosti. Hajde da čujemo konkretne zamerke. Pa evo, na nekoliko biračkih mesta je a, prvi put otkriven taj sistem bugarskog voza čuveni. Radi se o, pri, o sistemu u kom vi dobijete ispred biračkog mesta popunjen glasački listić, unesete ga u ubacite taj listić koji ste dobili ispred biračkog mesta u kutiju, a onaj koji ste dobili na biračkom mestu prazan iznesete i vratite onima koji su vam dali popunjen listić kao dokaz da ste ubacili njihov listić, a ne onaj koji Koji, su, ove, koji ste dobili na biračko mesto. Policija je reagovala, policija je zatvorila nekoliko biračkih mesta zbog toga. Na njima će biti ponovljeno glasanje. Bili su oni čudni uh, momenti sa onim pozivima za glasanje koji su ljudi dobijali za građane koji su prijavljeni na njihovim adresama. Ti pritis ispred biračkih mesta i tako dalje. Opozicija je formirala uh, zajednički pravni tim. No. Šta je cilj? Da li sugerišete da je bilo izborne krađe? Pa ajde da podelimo to na dva dela. Samo bi se vratio ako imam sekundano što se dešavalo neposredno po zatvaranju biračkih mesta. Desilo se nešto što je krajnje neobičajeno čak i u Srbiji. Da su uh, prvo neke nevladine organ, organizacije CESI počeli da objavljuju rezultate sa jako malog uzorka što je u početku bilo samo znak neprof neprofesionalizma, ali kad su se složile stvari, bilo je jasno da se tu radi o pokušaju manipulacije. Pokušat ću da objasnim še, o čemu se radi. Na jako malom uzorku je jako teško imati rezultat. Kad neko bi, podsjetit ću vas, prvi rezultati su bili da SNS ima 56%. Ali već posle sat ili sat i po od izbora, svi su počeli da objavljuju da su samo tri ili četiri liste prešle cenzus. Kada je Aleksandar Vučić objavio da su četiri liste prešle cenzus, a mi smo po našim podacima imali da prelazi sedam lista. Konsultovali smo druge opozicijne stranke da i po njihovim podacima neke nezavisne prave istraživače. Ne Hoću da kažem da je poku... postojala očigledna namera. Rik je neobičajno kasnije. Da je, da je po našoj procenju u tom trenutku pokušala, jer jesu bile uh, mali brojevi preko cenzusa, da je bila očigledna očigledan pokušaj zloupotrebi izbornog procesa. To je, to je bilo ono što je bio naš strah, da je to rađeno sa namerom, da je uh, sa 77% biračkih mjesta, kako je rekao Aleksandar Vučić, i pohvalio se koliko su oni eto sposobni od Republičke izborne komisije. Možete misliti, stranka je sposobnija od države, ali nažalost tako funkcionišemo, da oni da prolaze samo četiri izborne liste. Na, na 70% uzorka, da sad ne smane vaše građane, je ni, nikad nismo prošli ispod 5%, ni mi, ni DSS, ni Saša Radulović, ni niko. Dobro. Što se I onda tiče je to bilo zvona. A što, što je, se to, tiče pravnog tima, te... Da. Što se tiče pravnog tima, ideja jeste da mi proverimo kompletan izborni proces. To je dogovor opozicijnih stranaka, što znači da ćemo raditi kroz uvid, da ćemo ostvariti uvid u kompletan izborni materijal. I na osnovu toga onda reagovati. Evo, sugerište da bi bilo izborne krađe? Mm. Zato smo i tražili uvid u vidu materijal. Problem je u tome što su se institucije stavile u službu toga da Srpska napredna stranka prikrije da je na ovim izborima osvojila 30 mandata manje. Srpska napredna stranka je u prethodnom sazivu Skupštine sama imala više od 130 i nešto mandata, sada je cela koalicija ima 131 mandat sa ove tri liste koje su po sadašnjim rezultatima ušle, a sama Srpska napredna stranka 98 mandata. Sa 130 i nešto mandata Srpska napredna stranka je pala na 98 mandata. Ta činjenica je morala da se sakrije i odatle potreba Aleksandra Vučića da insistira da su samo četiri liste, uključujući demokratsku stranku, čiji rezultat nikad nije bio doveden u pitanje, čiji cenzus nikad nije bio doveden u pitanje, ušle u Skupštinu. Što je karakter Aleksandra Vučića? Dobro, sada ne pričamo o Aleksandru Vučiću, da pričamo o regularnosti ovih izbora. O tome zna... se radi. Njegovo je pravo mm -hmm. da izjavljuje šta hoće. On četiri godine izjavljuje šta hoće bez ikakve odgovornosti ali je problem u tome kada se institucije stave u službu onoga što on govori. Problem je kada predsjednik Republičke izborne komisije juče sedi na predsjedništvo Srpske napredne stranke, a govori kako ga tobož opozicija pritiska i kada Republička izborna komisija manipuliše objavlj... momentom objavljivanja rezultata sprem konferencija koje drži Srpska napredna stranka. I uče smo mogli da čujemo gospodina Đurđevića koji je rekao da je samo dva prigovora priloženo od strane Srpske napredne stranke. Jel' demokratska stranka priložila Ka prigovor? I... Kao što se videlo, gospodin Đurđević i u ovoj situaciji ne govori istinu, mm -hmm. pošto su pojedine stranke objavile prigovore koje su podnele uh, Republičkoj izbornoj komisiji. Izvinite, kome mi da podnosimo prigovore? Đurđeviću koji uh, Pajtića naziva uh, ona iz Bodruma, koji se na ovakav način ponaša, koji negira. Izvinite, mi smo u Novom Sadu imali, evo to recimo, situacija za koju mi ljudi koji su i 2000-te pratili izbore kažu da se ni, čak ni 2000-te godine ne dešavala. U momentu prijema izbornog materijala sv, sav materijal je na broju. Sutra dan ujutro nedostaje 400 listića od materijala koji je bio zapečaćen, koji je zaprimljen uredno, sutra do unutra nedostaje 400 listića. Republička izborna komisija to ne evidentira kao propust, iako radna tela naknadno dostavljaju listiće i tako dalje. to znači itd. da opozicija ne priznaje ove rezultate izbora? Mi smo tražili uvid u, u kompletan materijal. Kada ga naši pravni timovi budu sagledali, mi ćemo, ćemo vidjeti. Jer vidite, problem demokratske stranke nije bio u našem rezultatu, jer mi smo od momenta tog prvog proglašenja Vučićevog rezultata i, i po rezultatima Rika sve vreme bili iznad cenzusa. Čak u situaciju u kojoj ove druge tri, stranke, tri koalicije ulaze u skupštinu, mi ćemo osvojiti kao demokratska stranka manje mandata. Ali ne radi se o broju mandata, radi se o demokratiji, radi se o pravu svakog građanina da se njegov glas očuva. Opozicija ima svoje predstavnike u Riku, međutim, izgleda bilo potrebno da i fizički lideri budu prisutni tamo. Šta se događalo te noći? Pa ja sam upravo i pokušao doma, mislim, da vam u, u pretkom da je izazvana ozbiljna sumnja zbog, zbog okolnosti, zbog kašnjenja samog Rika u objavivanju nekih prvih rezultata neobičajno dugo i oni su lideri opozicijske strane koji su jednostavno željeli da se uvere kako to teče i šta su razlozi. A, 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 meni je bilo iznenađenje ova jučerašnja konferencija i, i stav predsjednika izbrne komisije koji je bio vrlo korektan pre toga, očigledno je on ponovio ono što je rekao Aleksandar Vučić pola sata pre njega. Rečim. Pre toga je čovjek bio jako korektan i mi smo vidjeli, ok, došlo je do kašćenja, on je objasnio da su to neke tehničke stvari i tako dalje i tako dalje. I naše je namere da pregledamo sav izborni materijal. Da li ih to plaši? Moguće. Da li su kompletno izbori regularni ili ne? Znate, je teško je odgovoriti na taj način na to pitanje dok ne budemo pregledali sve. Ali sama atmosfera izboja Izbora je bila sigurno neregularna. Za mnogi od ovih primetbi o kojima mi govorimo, da sad ne, ne spremamo vaše, vaše glevoce, ali nije moguće podneti prigovor, zato što to izborna biračka odbora ne može da konstatuje da li je bilo što se dešavalo ispred, ispred biračkog mesta. A ako nije policija nekog uhapsila, mi to ne možemo da dokažemo. A masovno nam građani to prijavljuju. To menjanje listića također, ako nije uhapšen, Ništa. Mi smo i policiji Tako da mnogo, mnogo, mnogo takvih nepravilnosti ima koji zaista nije moguće, ne, nije, nije moguće dokazati. Dobro, ali rezultati vaše koalicije koja je bio toliko blizu izbornog cenzusa ja. možda bio glavni problem zašto se nije dugo znalo da li prelazite cenzus ili, ili ne? Ne, po svim podacima se znalo već na 20 ili 30% uzorka se znalo da smo mi sigurno preko cenzusa. To su statistike koje je jako, koji kada neko profesionalno to radi, jako dobro može da začuna. Prema tome, ne za nas, nego ni za jednu od ove tri liste koje su bile sporne, nije bilo nikakvih sumnji da mi prelazimo u cenzus. Ali je bio problem u tome što premijer njihov prelazak cenzusa drži eh, kao eh, problem zbog uh, smanjenja broja mandata Srpske pa napravljeste. Cela, cela, cela kampanja je bila na to usmerena, znate. Da se što više stranaka spusti ispod cenzusa, pa je kampanja osim zloupotrebe i postavljanja kamena temeljaca lažnih svakog dana. S jedne strane, Pajtić je Lopov, mi smo Vučićevi, ovi su Radulovićevi su stečeni, Šešelje, ne znam šta. Smo, cela kampanja uh, Srpske napredne stranke upravo na to bila usmerena, poruku... nisu uspjeli u tome i to je ono što ih je najviše iznagrirao. Grači su poslali poruku SNS-u, šta misle o njima, evo, vidjeli smo da su oni osvojili prilu na opoziciji? Što se demokratske tranke tiče, mi smo ostvarili neznatno bolji rezultat nego, nego prošli puta kao stranka koja je izložena takvom progonu kom ja mislim da skoro nijedna stranka u Srbiji nije bila izložena. Bilo je umeđu vremenu još jedno cepanje u okviru demokratske stranke koje pokazalo se, to poslužilo je upravo toj svrsi koja je verovatno I, i bilo namenjeno. Nismo prezadovoljni, naravno, ali smo zadovoljni time što smo ostvarili bolji rezultat nego prošli pa, put. Ne znam to ali lider vaše stranke je govorio da će biti dvocifreni rezultat. I sada kada poredite vaš rezultat sa recimo rezultatom pokreta dosta je bilo Saša Radulović koji nema tu stranočku infrastrukturu, nema tu, tu tradiciju kao što ima demokratska stranka bez noca. Da mi ne poredimo, mi zaista ali... mislim ni u kampanji celoj uh -huh. uopšte ako ste primetili nismo bavili opozicijom. Zaista je nekim opozicijonim strankama kampanja bila da napadaju demokratsku stranku. stranko, a, a ne Srpsko napredno stranko, ampak to nama, mi se nikoli nismo poredili sa drugim opozicionim strankama, mi se poredimo sa onima koji su naši politički protivnici. Ja mislim da je dobro da što više opozicionih stranaka bude u Skupštini, jako je dobro da, da, da to ne bude samo demokratska stranka kako je očigledno bila namera ovaj, i premijera, a kako se ispostavilo i predsednika Republičke izborne komisije, tako da nama druga opozicija niti je problem, niti je merilo. Nama je merilo loša vlast. Da, ali evo je... i Vaš vašoj listi je nekadašnji predsednik koji je bio dva mandata, Boris Tadić, i pored toga jedva cenzus. Ko je za to kriv? Ko je za to kriv? Teško, teško je dovoriti na taj način, na tako formulisano pitanje. Ono što smo mi radili i što smo počeli sa Borisom Tadićem, radimo šest meseci pre raspisivanja izbora, to je upravo svesto tomen tome da je Srbija da su u Srbiji ugrožene neke osnovne, osnovne demokratske tekovine. U takvoj atmosferi nije moguće na normalan način baviti se politikom. Ja mislim da, da i Boris Tadić samo zaslužuje poštovanje za iskazani napor da odbrani takve vrednosti, on privatno je lagodno mogu da se smesti u neku međunarodnu organizaciju, ali svima je i LDP to pokušavao još u 2013. Razgovarali smo sa demokratama i pred izbora i mislim da nam to sledo i poslovih izbora. Jer u ovakvoj atmosferi teško je govoriti o normalnoj, normalnoj politici i o normalnim vrednostima. Sve što se formalno radi u zemlji prema, prema inostranstvu u suštini se ne podaštava aktima vlade. Pa evo, evo, evo primjer. To smo svi vidjeli u ovoj kampanji zahtjer Europske unije je da država i lokalna samouprava ne bude vlasnik lokalnih medija. Uh, je vlada to uradila? Jeste. I dobila pohvala Europske unije. Šta se desilo? sve kontra od onoga što je ideja toga da budu privatizovani mediji, da su svi ti mediji u rukama SNS, tako da u izbornoj kampanji nijedna opozicijna stranka nije mogla dode ili je mogla dode na vrlo malo lokalnih medija. Evo na medijima ne. sa nacionalnom pokrivenošću je Srpska napredna stranka i kampanja vlade zauzimala više od 50% celokupnog medijskog prostora, to govore nezavisne analize. sad ovako vas kad posmatram, onako opozicija je prilično uh, složna uh, sada. Da li bi možda stvarili bolji rezultat da ste bili tako pa složni Pa vidite, pre, u, odbrani, u odbrani, obrani demokratskih vrednosti, demokratska stranka će se složiti sa svakim. Mi ovo upravo upravo zato radimo. Ar čuvajući svaki glas koji su građani dali, bez obzira na to što taj glas nije bio za demokratsku stranku, nego za neku drugu stranku, mi zapravo branimo demokratiju. Mislim da, da to nikada nije bio problem i to nikada neće ni biti problem. A očekujete poziv o, od SNS za učešće u vladi? Ne. Pa to je jedan od modela zbog kojih smo mi i relativno uh, osvojili manji rezultat nego što smo i očekivali. Sve vreme bila ta kampanja pre svega od vlasti pa od nekih nazove opozicijnih stranaka ili opozicijnih, pa i od nekih analitičara i vrlo, vrlo pametno je to rađeno. Znate, urade se lepo analize, birači LDP-a ne podržavaju Vučića u 97%. I onda jedna se celu kampanju da ćemo mi sa Vučićem i time se kod birača stvara neki utisak da je to možda tačno. Ne, niti li... očekujem poziv, mm -hmm. niti nam mi kad celu kampanju smo to govorili vrlo jasno, ali se da kampanja i dalje nastavlja. Šta menjaju izbori u nedelju? Uh, menjaju to da je taj cilj koji smo od početka postavili, a to je da Aleksandar Vučić više nema apsolutno vlast, je ostvaren. On zaista neće više imati 135 poslanika, on će imati 98 poslanika u Skupštini, što znači da više u Srbiji neće moći da radi šta hoće. Hvala mnogo što ste bili gosti hvala hvala. ovog dana. Ostanite uz novi dan, slijedi naša regionalna tema.